Uz veliku podršku ponosnih sponzora, donatora, dobrih ljudi koji se trude i brinu o svojim ugroženim komšijama, i Brus je domaćin svetskog spektakla sporta, humanosti i zabave Trojka iz bloka. Reč je o sportsko-humanitarnom projektu organizacije Srbi za Srbe, čija realizacija omogućava neophodnu pomoć socijalno ugroženim porodicama na području Balkana. Turnir je zamišljen kao takmičenje u brzom šutiranju trojki. Prerastao je u veliku misiju pomoći socijalno ugroženim porodicama sa četvoro, petoro i više dece. Pomoć od prikupljenih sredstava u Brusu namenjena je porodici Tamburić iz Zlatara. A akcija je okupila 100 prijavljenih bacača trojki uz veliko angažovanje sportskog centra i bruskih privrednika, kaže ispred organizacije Srbi za Srbe Uroš Marković. Ideja je da okupimo ugledne privrednike koji imaju svoje poslove i svoje, da kažemo, tokove, svoje krugove i tako dalje, do klinaca na košarkaškom terenu koji će da šutiraju trojke i da se prijave za nekih simboličnih 200 dinara. Brus je pozitivno odgovorio na našu misiju, skupili smo do sad već preko 1000 evra, nametnuli su se i rekli, mi ovdje imamo priču, dođite. Do sada je na ovaj način zbrinuto nebrojano porodica, ističe Marković. Mi smo prošle godine, na primjer, pomogli svakog drugog dana po jednu porodicu, znači 175 porodica u 2016. su direktno pomognute od strane organizacije Srbi za Srbe. Osnovani smo, odnosno krenuli smo da radimo 2005. godine, znači već 12 godina preko 2000 porodica je pomognuto ukupno i skupljeno je preko 2 miliona evra. Imamo registrovanu organizaciju u 9 zemalja širom sveta, imamo preko 15.000 donatora na godišnjem nivou koji nam uplaćuju i veruju. Ovo je, po rečima Markovića, najuspešnija sezona, a do kraja je ostalo još 20 turnira. Imali smo jedan skroman, da kažemo, cilj koji nam je bio veliki u odnosu na prošlu godinu, a to je da skupimo 6 miliona dinara u toku cele sezone. Mi smo već skupili 8,5 miliona dinara. Danas sa Brusom već smo prešli, znači, 8 miliona i 600 hiljada dinara. Tako da jedna velika ideja koja živi već 12 godina kroz ideju Srbi za Srbe, 6 godina kroz Trojku iz bloka, ove godine je zaista poprimila svoj pun sjaj i idemo dalje. Sljedeća stanica su Laktaši, a zatim Kozarska Dubica, Prijedor, Trebinje, Priboj, Teslić, Foča i tako redom svuda gdje dobro delo mogu učiniti Srbi za Srbe.